U osnovnoj školi Rifat Burđović Tršo proteklog vikenda održana je obuka za nastavnike koji će od 1. septembra predavati u 5. razredu osnovne škole i 1. razredu gimnazije. Obuka je trajala 2 dana, a nastavnici su imali i dodatni 8 sati online obučavanja, što je prema riječima predavača dovoljno da se upoznaju sa novinama u nastavnim programima koji su orijentisani na ishode učenja i da im se ukaže na metode rada koje bi trebalo da se primjenjuju u toku izvođenja nastave. U osnovnoj školi Rifat Burđović Tršo organizovana je obuka za nastavnike za realizaciju nastave orijentisane ka ishodima učenja. Tokom same obuke učesnici su imali priliku da kroz predavanja i praktičan rad utvrde i dopune postojeća znanja i da steknu nova saznanja koja će im omogućiti kvalitetniju nastavnu praksu u radu sa učenicima. Danas smo ovdje ispred Ministarstva prosvete i Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja i držimo obuke koje se tiču nastave orijentisane na ishode, primarno za 5. razred osnovnog obrazovanja i za 1. razred gimnazije, i tiču se nekih novih tendencija i nastave i učenja programa koji danas se primenjuju i koji smo u obavezi negde svi nastavnici da koristimo, što se tiče planova i programa, što se tiče godišnjih operativa, znači svega onoga što se tiče konkretno nastave i učenja, a primarno je da je u pitanju funkcionalno učenje, odnosno da je učenik u centru pažnje i da je sve njemu danas prilagođeno. Obuka se sprovodi na nacionalnom nivou u organizaciji Ministarstva prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja, Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja i Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja.